parlo nella presenza con il Maxima. Evo, naravno da će odbrana uložiti žalbu u zakonskom roku. Iskreno, odbrana Božić Maksima je iznenađena donošenjem ovakve odluke suda. Evo, vi ste novinari danas bili prisutni objavi ove presude i razlozima, odnosno obrazloženju zašto je sud donio ovakvu odluku. Odbrana je tokom čitavog ovog postupka tvrdila da Božić Maksim nije počinio krivično djelo terorizma za koje je osuđen. A svi dokazi koje je danas sud obrazložio kao osnovne, odnosno kao dokaze na osnovu kojih je i donio ovakvu presudu, nisu dokazi koji bi van svake razumne sumnje dokazali da je Božić Maksim učinio krivično djelo. Odbrana će to, nadam se, u narednom dalje postupku. Hvala vam.